Program koji obuhvata dva značajna jubileja obuhvata brojna predavanja i prezentacije koji će se od danas održavati svakog utorka u svečanoj sali ove visokoobrazovne ustanove. Studenti i stručna javnost, ali i zainteresovani posetioci, imaće priliku da između ostalog prisustvuju predstavljanju publikacija profesora sa ovog fakulteta, a okosnicu programa čini i Međunarodna naučna konferencija ovog fakulteta. Ovogodišnja Međunarodna naučna konferencija fakulteta, koja će se održati između 4. i 6. novembra, priprema se u duhu jubileja. Tema konferencije je održivo nasljeđe. Iako će se konferencija ovoj godini održati online zbog trenutne situacije sa COVID-19, možemo vam reći da je zainteresovanost izuzetno velika i da je blizu 100 predavača prijavilo svoj rad za konferenciju. Dan fakulteta koji se obeležava 25. novembra u jubilejskoj godini će se održati na više nivoa. Organizovat će se skupovi kao što je zasedanje senata univerziteta i skupovi u krugu zajednice učiteljskih fakulteta Srbije, kao i u krugu međunarodnih institucija sa kojima fakultet gaji dugogodišnju saradnju. Učiteljski fakultet na mađarskom nastavnom jeziku deo je međunarodnog IPA projekta Vrednije od svega, revalorizacija kulturnog nasljeđa Bačke, čiji je cilj istraživanje nematerijalne kulturne baštine žitelja Bačke. U okviru ovog projekta biće organizovane brojne aktivnosti, a svi rezultati istraživanja biće uključeni u proces obrazovanja i stručnog usavršavanja profesora ove visokoobrazovne ustanove. Smisao ovog projekta bio u tome da pogledamo, da istražimo sa adekvatnom naučnom ozbiljnošću zapravo čime mi raspolažemo u Bačkoj, kojim nematerijalnim kulturnim dobrima, i kad to ustanovimo, onda da vidimo kako mi možemo sve te korisne informacije, umeća, veštine da sačuvamo i da revalorizujemo, da koristimo i sada u 21. veku. Vrednost projekta je oko 220.000 evra, a partneri na projektu su Muzej Ištvan Tir iz Baje, Zavod za kulturu vojvođanskih Mađara iz Sente i Učiteljski fakultet na mađarskom nastavnom jeziku iz Subotice.